Iako u posljednje vrijeme unapređenjem grejnog sistema i naplata potraživanja ide uzlaznom linijom, ukupan dug građana i pravnih subjekata prema gradskoj toplani premašuje 162 miliona dinara. Ukoliko korisnici ne izmire svoje dugovanja uz ponuđeni reprogram od 6 do 10 mjesečnih rata, slede tužbe, kažu iz ovog javnog preduzeća. Kako grejne sezone već posljednjih nekoliko godina za korisnike gradske toplane protiču praktično bez problema, tako se poboljšava i procenat naplate potraživanja. Ipak, ukupan dug prema ovom javnom preduzeću trenutno premašuje 162 miliona dinara. U posljednje vrijeme, zadnjih znači nekoliko godina, s obzirom da je grejanje jako poboljšano, tako da grejne sezone prolaze praktično bez ikakvog većeg kvara, naplata je u odnosu na gledajući na grejnu sezonu izuzetno dobra, znači oko 80% procenat naplate je. Najveći deo duga odnosi se na fizička lica, koja toplani duguju ukupno 128 miliona dinara. U zavisnosti od visine duga, građanima se nudi reprogram otplate od 6 do 10 mesečnih rata. Kod nas je dozvoljen reprogram duga na 6 mjeseci, znači svaki naš korisnik koji je zainteresovan, a ima veći iznos duga, može doći i sklopiti reprogram na 6 mjeseci, odnosno na 10 mjeseci, zavisi od iznosa dugovanja. Ovim putem ja i pozivam naše korisnike da izmire svoja dugovanja kako bi toplana bila u mogućnosti da nabavi nove energente i kako bi grejna sezona 2018-2019 počela neometano. Ukoliko dužnici ne prihvate ni ponuđeni reprogram, pravna služba pokreće utuženja, upozoravaju iz gradske toplane.